Promjenljivo vrijeme ne prestaje da iznenađuje Balkan, pa su nas nakon nekoliko toplih dana osvježili snažni pljuskovi sa grmljavinom. Iz Hidrometeorološkog zavoda objašnjavaju da je za to kriv jak ciklon, čiji se centar trenutno nalazi između Srbije i istočne Bosne, gdje prouzrokuje snažno nevrijeme. Što se Crne Gore tiče, nas to ne bi trebalo da zadesi. Kako sada stvari stoje za utorak, u Crnoj Gori će biti promenljivo i na području Balkanskog poluostrva. U Crnoj Gori biće promenljivo, oblačno, povremeno sa kišom, lokalno će biti kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. U srijedu kod nas na jugu očekuje se razvedravanje sa jačanjem sjevernog vjetra, a na sjeveru Crne Gore u srijedu će biti nešto više oblačnosti, povremeno sa kišom, uglavnom kiša će biti i slabijeg intenziteta. Micev naglašava da nas već od četvrtka očekuje stabilizacija vremena, dok za vikend možemo uživati u ljetnjim temperaturama. Sunčano, toplije, za dana vikenda očekuje se osjetno toplije, pa će temperatura vazduha u najtoplijim oblastima dostizati prelaziti negdje oko 30 stepeni. Za nedjelju će biti onako toplo, sparno i u poslijepodnevnim satima drugog dana vikenda u planinskim oblastima na sjeveru Crne Gore očekuje se izolovani razvoj oblačnosti ponegdje sa kratkotrajnom kišom, ali to su situacije koje su vrlo uobičajene za ovo doba godine. Za razliku od Crne Gore, u pojedinim dijelovima Srbije sinoć je bila izuzetno teška noć. Nakon padavina koje su trajale gotovo do jutra, dijelovi Novog Sada i dalje su pod vodom. Na teritoriji tog grada je za samo 8 sati palo skoro 90 litara kiše po metru kvadratnom, što je za 30 litara više u odnosu na prosječnu količinu padavina za čitav mjesec maj. Mi danas imamo poteškoće u funkcionisanju, odnosno pojedinim dijelovima grada, i zato je Štab za vanredne situacije grada Novog Sada doneo odluku da proglasi redovnu odbranu od poplava na teritoriji grada, s tim da proglašamo vanrednu odbranu od poplava za najugroženije područje, to su pre svega mjesne zajednice Kovilj, Klisa, Slana Bara, Vidovdansko naselje i verovatno Sajlovo, procenit ćemo situacije oko naselja Bangladeš. U Futogu mislim da nećemo morati idemo na vanrednu odbranu, nego da ćemo u fazi redovne odbrane moći da odgovorimo na zadatke. Probleme sa velikom količinom vode imaju i stanovnici opštine Golubac, koji kažu da ne pamte takvo nevrijeme. Odjedanput grad, nevrijeme, oluja, kiša. Odjedanput, znači, bukvalno za nekih 5-6 minuta, to se haos napravi. Do koleni u prodavnici, tako šta reći, strašno, nikad se ovog u Lupcu nije desilo. Za istočni, jugoistočni i jugozapadni dio Srbije izdat je narandžasti, dok i u ostalim dijelovima zemlje na snazi žuti meteo alarm.